Poštovani gledalci, želim vam dobroveče. Dobroveče i slušalcima Dub Radija koji prate ovaj naš program. Počinje još jedna emisija Izbori, lokalni izbori 2012. Večeras u našem studiju imamo goste. To je Partija demokratskog progresa u Kozarskoj Dubici. Evo ja ću predstaviti goste koji će večeras govoriti u ovoj emisiji. Tu je s nama gospodin Ljubomir Marjanović. On je kandidat PDP-a za odbornika u Skupštini opštine. Želim vam dobro veče. Dobro veče. Gospodin Pero Karan također je kandidat PDP-a za odbornika u Skupštini opštine. Dobroveče, gospodine Karan. Dobroveče. I gospodin Perica Bundalo. On je nosilac liste Partije demokratskog progresa za odbornike u Skupštini opštine i predsjednik je opštinskog odbora Partije demokratskog progresa u našoj opštini. Želim vam dobroveče. Dobroveče svima. Evo, kako bismo iskoristili vrijeme koje ova partija, kao i sve u ostalom političke stranke, imaju u ovoj našoj emisiji, to je 10 minuta, postavit ću pitanje gospodinu Marjanoviću. Gospodine Marjanoviću, Partija demokratskog progresa je već 4 godine opoziciona partija, na čemu se temelji opoziciona djelovanje PDP-a i na čemu ste gradili vašu kampanju za predstojeće izbore? Dozvolite mi da prvo u ime opštinskog odbora PDP-a pozdravim slušalce i gledalce radio televizije Kozarska Dubica. Činjenica je da je Partija demokratskog progresa u protekle 4 godine suštinski bila jedina opoziciona partija vladajućem SNSD-u. Sve ove 4 godine mi smo upozoravali da se ovako neodgovorno ne može i ne smije raditi, jer će posljedice po nas sve zajedno biti katastrofalne kao što jesu. Podsjećanja radi, moram napomenuti da je prilikom preuzimanja vlasti 2008. godine SNSD zatekao opštinu Kozarsku Dubicu kao najmanje zaduženu opštinu u Republici Srpskoj, da su plate zaposlenim radnicima, stipendije studentima, pomoći socijalno ugroženim građanima, subvencije poljoprivrednicima i preduzećima, obaveze dobavljačima, sve izmirivane na vrijeme. Imali smo činjenice i najmanju stopu nezaposlenosti na Banjoškoj regiji, najmanje takse i naknade. U to vrijeme je opština Kozarska Dubica nagrađena od strane Savjeta Europe kao opština koja je u Bosni i Hercegovini najviše uradila na razvoju poljoprivrede. Dobila je priznanje OESE-a kao opština koja je u BiH najviše učinila na transparentnosti trošenja budžetskih sredstava. To je vrijeme kad su počeli dolaziti novi investitori u Kozarsku Dubicu, posebno napominjem proizvodne firme kao što je engleski Demson i pogon, mali pogon konfekcije NBN u Slabnji koji zapošljava 23 radnika. Zatim Interreg centrum i ostali. To je vrijeme kada smo stimulisali nastanak i razvoj junaploda, mljekoprodukta, malih preduzeća koja su se bavila preradom drveta i tako dalje. Međutim, izbori 2008. godine su donijeli promjene. Povjerovali smo tada obećanjima SNSD-a o desetinama miliona konvertibilnih maraka pomoći od strane vlade Republike Srpske, o dolasku novih investitora, o otvaranju hiljada novih radnih mjesta, otvaranje suda, odnosno povratku suda u Kozarsku Dubicu, ponovno otvaranje porodilišta u Domu zdravlja, otvaranje graničnog prelaza u Donjoj Gradini za transportni saobraćaj, uređenje spomen područja u Donjoj Gradini, silnim kapitalnim investicijama i mnogo drugo. Ono na čemu se bazirala opozicijone djelovanje PDP-a je sve ono što se dogodilo ove prethodne 4 godine. A šta smo mi kao opština Kozarska Dubica dobili za ove 4 godine? Dobili smo opštinu koja je najzaduženija u Republici Srpskoj, samo krediti će se vraćati do 2038. godine. Imamo 2 puta više zaposlenih u opštinskoj administraciji, u opštinskim ustanovama i preduzećima, a plate su im ostale iste kao 2008. godine, a ni ovako male nemaju se odakle isplaćivati. Imamo 3.733 nezaposlena građanina Kozarske Dubice na Zavodu za zapošljavanje, od kojih je više od 100 mladih visoko obrazovanih. Imamo 4.155 penzionera sa jadnim penzijama koje se nisu povećale već nekoliko godina i koji moraju da strepe da im ne bi umanjili penzije prilikom svake izmjene zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju. Imamo ponižene borce Republike Srpske, imamo ponižene porodice palih boraca i ratne vojne invalide. Ono malo zaposlenih radnika u privredi sa minimalnim platama strahuju dokle će ih moći primati, jer su obaveze prema državi toliko velike da se više ne mogu izmirivati. Cijene ulja, šećera, brašna, soli i ostalih artikala rastu svakodnevno. Voda nam je poskupila 50%. Novi porez na nepokretnosti već je 4 puta nego što je trebao biti.
komunalnu naknadu plaćaju i oni koji je nikad nisu imali. Komunalne takse na firme povećane su i do 10 puta. Isplaćene su samo 3 stipendije studentima od predviđenih 10. Stalnim primalacima novčane pomoći ili socijalne pomoći 7 mjeseci kasni isplata njihovih jadnih 41 marku. Popis bi bio mnogo duži, ali zbog vremena ne možemo nabrajati sve. Stanje se mora mijenjati za dobro svih nas. Zato pozivamo građane Kozarske Dubice da izađu na naredne oktobarske izbore i glasaju protiv njih, jer su nas oni i doveli u ovakvu situaciju. Ukoliko ostanu, bit će još gore. Naša poruka svakom građaninu Kozarske Dubice, reci dosta, reci PDP. Gospodine Karan, evo ja ću vas zamoliti da kažete, Partija demokratskog progresa je podržala gospodina Milu Zlojutra za načelnika opštine kao članica koalicije za našu Kozarsku Dubicu. Šta nam možete reći, zbog čega ste se za to odlučili? I da nam malo prokomentarišete odborničku listu, budući da ćete se kandidovati kao odbornik PDP-a u Skupštini opštine Kozarska Dubica. Evo, može uz to i neka opredeljenja partijska. Prije svega, dobro večer u moje ime svim gledalcima i slušalcima. Znamo da riječi politika i izbori izazivaju averziju kod mnogih, ali od njih zavise vaše plate, penzije, zdravstvena zaštita, cijene, porezi, posticaj itd. A od ovih izbora, konkretno u Kozarskoj Dubici, zavise šanse za nova radna mjesta, uslovi za život, visina komunalnih taksi i naknada, stopa poreza na nepokretnosti, stipendije, pomoć starim i iznemoglim i druge bitne stvari. Partija demokratskog progresa je oduvijek pristupala politici građanima iskreno, pošteno, stručno i odgovorno. Sigurno smo da je sadašnjem stanju koje nije dobro potrebna promjena. Isto tako znamo da je promjena izvjesnija udruženim snagama koje znaju šta hoće i kako to uraditi. Zato smo se odlučili za zajedničkog kandidata za načelnika opštine gospodina Milu Zlojutra kako bismo bili sigurni u pobjedu i promjenu. Sigurni smo da je naša odluka ispravna i da zajedno možemo ponuditi rješenja za izlazak iz sadašnjeg lošeg stanja. Izbori su šansa da sami utičete i odaberete one ljude koji mogu donijeti prave odluke. Nisu svi isti, ni ljudi, ni političke partije. Pogledajte i uporedite odborničke liste. Znamo da odborničku listu PDP-a karakterišu ozbiljnost, odgovornost, novi, mladi i obrazovani ljudi. Svi oni su ravnomjerno raspoređeni sa teritorije čitave opštine, vodeći računa o teritorijalnom principu. Na listi se nalazi više od 50% fakultetski obrazovanih, ali su tu zastupljeni i razni profili drugih zanimanja. Dakle, tu su poljoprivredni proizvođači, razni profili zanatlija, preduzetnici itd. Ono čime smo posebno ponosni jeste činjenica da 1/3 liste čine mlađi od 35 godina. Radi se o ljudima koji su se dokazali i pokazali u oblastima u kojima djeluju. Uvjereni smo da ova ekipa može u potpunosti realizovati naš izborni program. Gospodine Bundalo, možete li nam reći šta je osnovna karakteristika izbornog programa Partije demokratskog progresa i evo prilike za poruku biračima koji će izaći na lokalne izbore? Hvala, evo na samom početku da i u svoje ime pozdravim sve gledalce i sve slušalce radio televizije Kozarska Dubica i da ponovo još jedan put na samom početku podsjetim da od 96. godine do danas u Kozarskoj Dubici su na vlasti bile sve tri velike političke partije. Dakle, istovremeno da pozovem sve građane, sve birače da dobro razmisle i da odluče i vide ko je i u kojem periodu bio najbolji, a ko je najlošiji. Mi sa svoje strane možemo reći da smo ponosni na period 2004. 2008. godine. Čuli smo i večeras o nekim zapaženim rezultatima koji su bili prisutni u to vrijeme i sasvim smo sigurni da je Dubica i njeni građani u tom periodu živjela najbolje i da imala najbolju perspektivu. Od 8. oktobra, nakon pobjede na lokalnim izborima, mi smo čvrsto opredeljeni da nastavimo tamo gdje smo zaustavljeni prije 4 godine. Kako? Suština i najvažniji dio našeg političkog programa i naših opredjeljenja za narednih 4 godine je zapošljavanje i stvaranje najmanje 1000 novih radnih mjesta i to prvenstveno u privredi i u realnom sektoru. To će biti način da našu opštinu za kratko vrijeme uvedemo među najrazvijenije opštine u Republici Srpskoj i u Bosni i Hercegovini.
Također ćemo u budžetu opštine obezbeđivati veoma značajna sredstva za posticaj u poljoprivredi i učiniti sve da obezbedimo da našu zemlju obrađuju naši poljoprivredni proizvođači. Također je veoma važna stavka u našem političkom programu, našem opredeljenju da obezbedimo širenje vodovodne mreže na područje cijele opštine. Isto tako izgradit ćemo najmanje 1 km asfaltnog puta u svakom našem selu. Izgradit ćemo medicinske ambulante u svim većim seoskim centrima na cijelom području opštine. Iz budžeta opštine izdvajat ćemo godišnje najmanje 1 milion maraka za potrebe sporta i kulture. Ono što posebno naglašavamo u svakoj prilici, da u svakoj mjesnoj zajednici ćemo se potruditi da realizujemo najmanje jedan infrastrukturni objekat godišnje po izboru građana iz te mjesne zajednice. Naša briga o socijalnim kategorijama i penzionerima bit će daleko veća, izdvajat ćemo daleko veća sredstva iz budžeta opštine i izgradit ćemo dom za smještaj starih i iznemoglih lica. Stipendirat ćemo najmanje 200 studenata godišnje i stvarati bolje uslove za omladinsko organizovanje i zapošljavanje mladih ljudi. Također ćemo iskoristiti sve potencijale za uređenje prepoznatljivih turističkih i sportsko-rekreativnih sadržaja, dovršit ćemo uređenje kompletne Svetosavske ulice i još mnogo, mnogo toga. Naravno, još jednom ponavljam, najvažnije naše opredjeljenje programsko je zapošljavanje i zato naš slogan glasi posao za sve, sve za Kozarsku Dubicu. Na kraju želim da poručim svim građanima Kozarske Dubice da obavezno izađu na izbore, da obavezno glasaju, jer ovaj put istinski i stvarno odlučuju o budućnosti ovog grada i svih koji ovdje žive. Odluka je vaša. Gospodo, evo meni je ostalo samo da vam se zahvalim na učešću u emisiji. Hvala. Poštovani gledalci i slušalci naše radio televizije, bila je to emisija Lokalni izbori 2012. U kojoj smo predstavili Partiju demokratskog progresa. Gledajte nas ponovo i slušajte u ponedjeljak.